Nakon što je u proteklom periodu urađena kompletna rekonstrukcija Aleje Šehida Resula, čime je ova visočka ulica dobila novi izgled, pristupilo se i iscrtavanju horizontalne signalizacije, te su na ovaj način i kompletirani radovi. Preostaje još uređenje stabala koja se nalaze u okviru aleje, pa će tako sutra radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja realizovati preostale radove, zbog čega će biti uvedena privremena zabrana saobraćaja u periodu od 7 do 14 sati. U sa završetkom radova u aleji počela je i završna faza radova na rekonstrukciji puta Mulići Porječani. Nakon obavljenih pripremnih radova u toku je asfaltiranje ove dionice puta koja predstavlja i zaobilaznicu za put Visoko Moštre. Na određenim dijelovima put je proširen, a dužina saobraćajnice koja se modernizuje iznosi 1600 metara. Vrijednost radova na sanaciji putnog pravca od Mulića do Porječana iznosi skoro 400.000 konvertibilnih maraka. Zbog radova koji se odvijaju i na ovoj dionici je na snazi zabrana saobraćaja za motorna vozila, a zabrana je na snazi i tokom sutrašnjeg dana.